148. psalm. Aleluja! Falete go Gospoda od nebesata. Falete go vo visočinite, falete go site njegovi angeli, falete go site njegovi vojnstva. Falete go sonci i mesečino, falete go site svetli zvezdi. Falete go nebesni nebesa i vodi nad nebesni od svod. Neka go falat Gospodovote ime, zašto toj zapoveda i se sozdade. Gi postavi za sekogaš i doveka spored zakoni što nema da pominat. Falete go Gospoda od zemljata morski čudovište i site bezdi, ogani grad, sneg i magla, vioren veter, što go ispolnova negovoto slovo, planini i site ridovi, plodonosni stebla i site kedrovi, zverovi i site životni, lazači i krilati ptici, zemski carevi, site narodi, knezovi, zemski sudiji, falete go Gospoda, momčinja i devici, starci so decata zajedno, site neka go falat Gospod, Gospodovoto ime, zašto jedinstveno, njegovoto ime je vozvišeno, njegovata slava je nad zemljata i neboto, Тоја подкрева силата на својот народ, тој ги прославува своите свети, Израелевите синови, народ што му е близок. Алелуја! Фалете го Господа! Фалете го и снегот, и магла, и дошт, и се! Фалете го!